Poljoprivredna stručna savjetodavna služba u Kragujevcu od 2004. godine radi sistematsku kontrolu plodnosti obradivog zemljišta na teritoriji Šumadijskog okruga. Analize zemljišta su važne kako bi poljoprivredni proizvođači na adekvatan način i sa što manjim utroškom finansijskih sredstava poboljšali strukturu i kvalitet zemljišta na obradivim površinama. Zakon o zemljištu kaže da se na svakih 5 godina mora raditi hemijska analiza zemljišta. Naša služba, upravo naši savjetodavci na terenu daju savete poljoprivrednim proizvođačima i svakih put ih upućuju na našu službu da donesu uzorke zemljišta da bi izvršili hemijsku analizu. Naravno, naši poljoprivredni proizvođači su revnosni u tome i ove godine su 4 uzorka po domaćinstvu besplatna, što finansira Ministarstvo poljoprivrede. Što se tiče strukture zemljišta, zemljište uglavnom je kiselo ili blago kiselo do sada. Za razliku, na primjer, od vojvođanskih parcela gde je bazna sredina, ovdje je uglavnom kiselo ili slabo kiselo zemljište sa velikim procentom kalijuma i fosfora. Struka preporučuje popravku zemljišta i pH strukture za biljne kulture kojima je to neophodna mera kako bi dale bolje prinose. Uglavnom sve kulture ne trpe kisela zemljišta, osim na primjer nekih vrsta detelina, ali na primjer lucerka, konkretno za nju, ali o tome bi mnogo više govorili savjetodavci i ratari nego ja kao hemičar, ne trpi kisela zemljišta i mi naravno preporučujemo, to jest naši savjetodavci preporučuju poboljšanje kvaliteta zemljišta dodavanjem raznih sredstava. Ogromna ušteda, pre svega u finansijskom smislu, stvara se prilikom preciznog đubrenja, jer se na taj način biljci daju isključivo oni mikro i makro elementi koji su joj u tom trenutku potrebni. Važno je napomenuti da je od 2018. godine Laboratorija poljoprivredne savjetodavne službe u Kragujevcu dobila i zvaničnu akreditaciju. Ukoliko se ne bi radila hemijska analiza, znači naši poljoprivredni proizvođači bi, to je neka praksa gdje oni to proizvoljno upotrebljavaju sredstva za đubrenje, međutim, dobrom hemijskom analizom dolazi naravno se do uštede velikih finansijskih sredstava. Naša laboratorija je od 2018. godine akreditovana hemijska laboratorija. Zvanične procjene agronoma i hemičara kažu da se pravilnom analizom zemljišta može uštedeti najmanje 20-30% od ukupnih ulaganja u neku biljnu proizvodnju, što u trenutku opšteg trenda rasta svih sirovina u poljoprivredi nije zanemarljiva stavka. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.